Dobroveče, ovo su novosti televizije Prijedor. Evo i koje su najvažnije vijesti dana. Grad Prijedor planira izgradnju još socijalnih stanova. Ovaj vid zbrinjavanja potreban za oko 300 domaćinstava. Za pokretanje plasteničke proizvodnje u Novom gradu 25.000 maraka. Zbog vremenskih prilika pčelari strahuju od gubitaka u košnicama. Automobilom u Miloševicu jedno lice lakše povrijeđeno. Nije mali broj onih koji sami ne mogu riješiti stambeno pitanje. Mnogi od njih su skromnih materijalnih primanja, pa na dizanje stambenih kredita ne smiju ni pomišljati. Rješenje je socijalno stanovanje, a oni koji ispunjavaju uslove od lokalne zajednice dobijaju stan na korištenje i stanarinu mjesečno plaćaju 1 marku po kvadratu. Socijalni stanovi su spas za mnoge koji sami ne mogu obezbijediti krov nad glavom. Među njima je i Stevo Galić koji je prije dobijanja socijalnog stana živio u Ljubiji u kolektivnom smještaju. Uz radost što je dok je živ riješio stambeno pitanje, Galić na plećima nosi i veliku brigu jer je zbog bolesne majke morao napustiti posao da bi brinuo o njoj. U Ljubiji nisu bili uslovi dobri, sad je ovdje daleko bolje. Jes da ja ne radim zbog zdravstvenih razloga svoje mame, sad je ona skoro nepokretna i tu stanujem, idem na kuhinju. Prijedor je prva lokalna zajednica u Republici Srpskoj koja je još 2012. godine počela primjenu socijalnog, odnosno neprofitnog stanovanja. Ovakva vrsta rješavanja stambenih problema za ljude koji to ne mogu sami unesena je i u dugoročniju strategiju razvoja grada. Trenutno u gradu Prijedoru imamo 109 stambenih jedinica izgrađenih za ovaj model stanovanja. Znači imamo zgradu na Pećanima sa 50 stanova, 2 zgrade u Raškovcu, 1 32, 1 20 stanova, 5 stanova u ulici Vuka Karadžića 19 koji su izgrađeni još 2012. godine kada je grad Prijedor bio prva opština u Republici Srpskoj koja je krenula sa ovim modelom stanovanja i 2013. imala strategiju neprofitnog socijalnog stanovanja. Mjesečna stanarina za korištenje socijalnih stanova iznosi 1 konvertibilna marka po kvadratu. Za one koji ne mogu ni toliko da izdvoje gradskim budžetom, predviđeno je subvencioniranje, što u pojedinim slučajevima stanovanje čini potpuno besplatnim. Moramo istaći da je grad Prijedor usvojio i odluku o subvencioniranju zakupnine. Za tu odluku imamo isto kriterije gdje se korisnici prijavljuju i grad Prijedor ima u budžetu izdvojeno svake godine, imali smo 25, sad imamo 20.000 konvertibilnih maraka koja služi za subvencionisanje korisnika. Svi oni koji se prijave ispunjavaju kriterije, budu subvencionisani sa 50 ili 100% i trenutno ih, zavisno od godine i od prijava, imamo između 40 i 50 korisnika. U gradskom budžetu predviđeno je 20.000 maraka i za subvencioniranje komunalne potrošnje u socijalnim stanovima. Stanarina od 1 marke po kvadratu koju plaćaju korisnici socijalnih stanova koristi se za održavanje ovih stambenih jedinica. U gradskoj upravi najavljuju izgradnju još socijalnih stanova, a prema trenutnim podacima neophodno je na ovaj način zbrinuti još oko 300 domaćinstava. Predviđeno je da se socijalni stanovi prave nadogradnjom na postojeće zgrade gdje to bude moguće i uz podršku donatorskih sredstava izgradnjom novih zgrada. Direktor Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije Davor Čordaš i gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor potpisali su danas u Banja Luci ugovore o prenosu prava svojine nad novoizgrađenom zgradom za 20 stambenih jedinica i osnovnim sredstvima namijenjenim za njeno opremanje na grad Prijedor. Riječ je o zgradi u naselju Raškovac koja je izgrađena u okviru projekta zatvaranja kolektivnih centara i alternativnog smještaja putem obezbjeđivanja javnih stambenih rješenja, saopšteno je iz sekretarijata.
Vlada Republike Srpske odobrila je 300.000 maraka za realizaciju projekata u nerazvijenim i izrazito nerazvijenim opštinama. Jedna od njih je i Novi Grad, kojem je pripalo 25.000 maraka. Opština Novi Grad dobila je sredstva u iznosu od 25.000 maraka za realizaciju projekta pokretanje plasteničke proizvodnje. Projekat je namijenjen socijalno ugroženima i mladima. Suština projekta je da se nabavi 20 plastenika, praktično to su plastenici od 100 kvadrata, osim toga u projektu je definisano da se nabavi i sadni materijal, sjemeni materijal, sistem za navodnjavanje kako bi praktično te porodice mogli da osnaže svoje finansijske potencijale. Ovo je jedna od 13 lokalnih zajednica u Srpskoj koje su obezbiđena sredstva za realizaciju projekata. Za tu namjenu iz budžeta vlade izdvojeno je 300.000 maraka. Ovo je još jedan od vidova pomoći vlade Republike Srpske nerazvijenim i izrazito nerazvijenim jedinicama lokalne samouprave. Ova sredstva će omogućiti realizaciju projekata koji se odnosi na jačanje uloge mjesnih zajednica, rješavanje problema u komunalnoj infrastrukturi, nabavku sanitetskog i vozila i medicinske opreme za ambulante porodične medicine, pomoć socijalno ugroženim i mladima kroz plasteničku proizvodnju te pomoć licima ugroženim od posljedica pandemije koronavirusa i zemljotresa. Iz malih i nerazvijenih opština poručili su da im svaka pomoć dobro dođe jer bez novca koji dobijaju od vlade, kako ističu, ne bi mogli funkcionisati. Godišnje se za pomoć ovim lokalnim zajednicama izdvaja 3 miliona maraka. Unija poslodavaca Republike Srpske ponudila je danas na sastanku sa Savezom sindikata Srpske veći iznos najniže plate od prvobitnih 673 marke, ali ni novi prijedlog nije bio zadovoljavajući za postizanje dogovora, jer je sindikalni zahtjev da taj iznos bude najmanje 800 maraka, rekla je Srni predsjednik Saveza sindikata Ranka Mišić. Mišićeva je istakla da je ovo pitanje veoma bitno za oko 70.000 radnika u Republici Srpskoj. U svim dijelovima Republike Srpske trenutna situacija je stabilna, a na području opština Gacko i Foča otklanjaju se posljedice obilnih padavina, rekao je Srni vršilac dužnosti direktora Republičke uprave civilne zaštite Milan Novitović. Pratimo izveštaj Hidrometeorološkog zavoda, pratimo najave, njihovi prognostički modeli koji su govorili da u toku jučerašnjeg dana će najizloženije biti opštine Hercegovine, odnosno Trebinje, Gacko, Nevesinje, Bileća, sve do Čemernog su i se ostvarile. Danas nam je u fokusu deo oko opštine Foča, jer su tu najavljene veće količine padavina, a što se tiče sutrašnjeg dana, u fokusu je Višegrad, odnosno Rudo i Čajniče. Visoke temperature, neuobičajene za ovo doba godine, negativno utiču na pčelinja društva, a nagla zahlađenja u narednom periodu mogu da prouzrokuju velike gubitke i stradanje pčela. Neuobičajeno visoke temperature za ovo doba godine izmamile su pčele van košnica. Pčele instinktivno kreću u potragu za medom, troše hranu i energiju, zbog čega može da dođe do stradanja posebno manjih društava, upozoravaju pčelari. Mnoge će izaći, ozebsti, neće se vratiti, uginuće. Druga stvar, pčela radi, aktivna je, ona u ovom periodu bi trebala da bude u stanju mirovanja, gdje recimo njena mjesečna potrošnja otprilike jednog prosječnog društva bi trebala da bude 1 kg hrane, no međutim, ona će zbog ovakve klime i situacije potrošiti 3-4 puta više. Klimatske promjene svakako utiču na razvoj pčelinjih društava, ali i prinos meda, kažu u Savezu udruženja pčelara Republike Srpske. Sad imamo problem upravo sa tim vremenskim ekstremima ili klimatskim ekstremima, gdje imamo u jednom kratkom periodu jako velike količine padavina, a onda opet imamo dugačke intervale bez ikakvih padavina gdje dolazi do suše. A naravno kad imamo sve takve pojave i sa puno kiše i sa puno sunčanih dana i suše, naravno da biljke ne mogu da luče nektar
i da su naravno manje izdašne nego kada imamo neku normalnu klimu sa normalnim brojem kišnih dana, normalnim brojem sunčanih dana. Jedino što preostaje pčelarima je nadati se da najavljeni hladni val neće biti oštar i da gubitak pčela neće biti velik. Tradicionalna bogojavljenska litija i plivanje za časni krst u rijeci Sani bit će organizovani sutra. Liturgija u crkvi Svete Trojice u Prijedoru počinje u 9 časova, a nakon toga u 11 kreće bogojavljenska litija kroz grad do rijeke Sane, gdje se osveštava voda, časni krst spušta u vodu, održava plivanje i proglašava pobjednik. Prijavljeno je preko 50 plivača i oni će danas na večernjem bogosluženju potpisati da u vodu ulaze na vlastitu odgovornost. Organizatori prate vremensku prognozu kako bi sve prošlo u najboljem redu. U Republici Srpskoj u toku je unošenje podataka lovačkih udruženja u informacioni sistem. Ovo će doprinijeti monitoringu divljači i svih potencijala lovišta, smatra Savo Minić, ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske. Ovaj informacioni sistem je samo dokaz koliko je Lovački savez Republike Srpske u odnosu na okruženje i region otišao naprijed, i jedino što nam još nedostaje je primjena CITES konvencije, jer primjenom ovog informacijenog sistema i ukrštanjem podataka koje imamo od naših članica, evo mogu reći već i drugu godinu zaredom da imamo preko brojnost medvjeda u lovištima Republike Srpske. Brzom intervencijom vatrogasaca i policijskih službenika izvučen je automobil Polo, koji je sinoć završio u rijeci Miloševici. U slijetanju vozila lakše je povrijeđen suvozač. Automobil Polo izvučen je sinoć iz rijeke Miloševice zahvaljujući brzoj intervenciji vatrogasaca i policije. Sve se desilo na nekategorisanom putu između nekadašnje fabrike Celpak i naselja Vrbice. Odmah smo uputili našu ekipu, spasilačku ekipu na teren i dolaskom na lice mjesta utvrdili smo da su putnici uspjeli napustiti vozilo, da je jedno lice lakše povrijeđeno, međutim vozilo se još uvijek nalazilo u rijeci Miloševici. Detaljnijom analizom smo utvrdili da je došlo do pomiranja vozila nekih 20 metara od mjesta ulaska prema ušću u rijeku Gomencu. Tako da smo zajedno sa pripadnicima policije odlučili da je potrebno izvršiti hitno vađenje vozila iz same rijeke. I samo izvlačenje vozila je završeno oko 22 časa. Vozilo je bilo otprilike 70 cm u vodi, tako da je to bila sreća okolnost. Da je bilo veći nivo vodostaja, da je vodostaj bio možda metar, metar i pol, pitanje šta bi se desilo. Iz policijske uprave Prijedor saopšteno je da je lakše tjelesne povrede prilikom slijetanja vozila zadobila jedna osoba. Policijskoj upravi Prijedor dana 17. januara 2023. godine oko 18:30 prijavljeno je da je na nekategorisanom putu u naselju Vrbice u Prijedoru došlo do slijetanja putničkog motornog vozila u korito rijeke Miloševice i povrijeđeno je jedno lice. Uviđajem na licu mjesta utvrđeno je da je vozilo marke Volkswagen Polo upravljalo lice DD iz Prijedora i da je prilikom slijetanja vozila lakše tjelesne povrede zadobio suvozač RV iz Prijedora. Na automobilu je pričinjena materijalna šteta. Nadležni poručuju vozačima da budu oprezni i da poštuju saobraćajne propise kako ne bi ugrožavali vlastitu i sigurnost drugih učesnika u saobraćaju. Slijede sportske aktuelnosti. Kraju se privodi i grupna faza turnira u malom fudbalu Prijedor 2023. Danas se igraju posljednji mečevi u grupama, a već sutra kreću četvrt finalni susreti. Polufinala će se igrati u subotu, a finalni mečevi u nedjelju. Plasman u eliminacionu fazu juče su obezbijedili i prošlogodišnji šampioni iz ekipe Melifere. Dosta sve super, 4 utakmice u grupi, 3 pobjede, jednu neriješenu protiv banjalučke ekipe koja je jako dobro parirala. Zadovoljni smo rezultatima, prošli smo dalje u četvrtak, četvrt finale. Naravno, očekujem samu završnicu, nedjelju u finalu da se nađemo, je sad do nas je samo. Turnir je ove godine još bolji nego lani, počevši od ekipa, pa do dobre posjećenosti i to da je razlog za zadovoljstvo, poručuju organizatori. Imamo iskustvo od prošle godine, ove godine, po mom skromnom mišljenju, još je, da kažem, malo nivo podignut, više publike imamo, igra se možda po meni malo i bolji fudbal, suđenje na nekom, da kažem, nivou, i mislim da imamo sve uslove da gledamo jedan dobar turnir i mislim da je publika grada Prijedora i okolnih gradova zadovoljna
samim turnirom. I nagradni fond je značajan prije svega zahvaljujući podršci grada i brojnih sponzora. Prva nagrada iznosi 10.000 maraka. Noćas i ujutru oblačno sa kišom, prolazno uz jače padavine. Tokom jutra zahlađenje i u višim predjelima susnježica i snijeg. Tokom dana oblačno, hladnije i pretežno suvo vrijeme. Uz vrlo slabe padavine samo povremeno. Jutarnja temperatura vazduha će biti i maksimalna oko 5 stepeni Celzijusovih, dnevna oko 2 stepena Celzijusova. Pred kraj novosti podsjećanje na najvažnije vijesti. Grad Prijedor planira izgradnju još socijalnih stanova. Ovaj vid zbrinjavanja potreban za oko 300 domaćinstava. Za pokretanje plasteničke proizvodnje u Novom gradu 25.000 maraka. Zbog vremenskih prilika pčelari strahuju od gubitaka u košnicama. Automobilom u Miloševicu jedno lice lakše povrijeđeno. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Želimo vam prijatno veče uz program Televizije Prijedor.